poštovana i cijenjena braćo, uvaženi i cijenjene majke i sestre. Neka je hvala našeg gospodara, Allahu dželešanu, salavat i selam. Neka je Allahu miljeniku i poslaniku, Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, njegovom časnom i uzoritom rodu, njegovim ashabima, i molim Allaha dželešanu da se svima nama smiluje, da nas napravi put uputi, a da mermumima našima, među njima posebice našoj ulemi šehidima, uzvišeni Allah dželešanu podari milost svoju i oprost. Amin. Da uzvišeni Allah dželešanu se smiluje i našoj braći i sestrama u cijelom svijetu, a posebice našoj braći i sestrama u Palestini, da uzvišeni Allah pomogne. Draga braćo i drage sestre, ušli smo u mjesec Zulhidže, mjesec hađa. Mi smo sinoć ispratili svoje hađije ispred naše džamije i poglede naše uprnuli ka mjestu, ka kome oni odlaze, a kome se mi okrećemo pet puta dnevno u našim namazima. Njihovim činom mi smo potvrdili da imamo i zaslanike i one koji se odazivaju uzvišenome Allahu dželešanu. A gospodar svih svjetova u Kur'anu Kerimu kaže i hač je dužan obaviti radi Allaha svaki onaj koji je u mogućnosti. A onaj ko neće da vjeruje, pa Allah nijekom nije ovisan. Uzvišen je Allah dželešanu kako za hač, tako sa druge strane i za kurban za koji kaže se u Kur'anu Kerimu, ajetu Kerimu koje sam citirao na početku na hutbi, kaže do njega ne dopire ni meso njihovo, ni krv njihova. Do njega dopire bogobojaznost i dobra djela vaša. Uzvišen je Allah dželešanu kako kroz hač, tako i kroz kurba, ali tako kazat ćemo poslije i kroz sva naša djela, traži našu spremnost na žrtvu, traži našu spremnost da se Allahu dželešanu odazovemo. Zato oni koji se odazivaju jedan put u životu svome gospodaru, onako kako im je propisao, ako im je mogućnost dao, odazivaju se hađu. Ali kako Allah dželešanu kaže, ako neće da vjeruje, pa nije Allah u tome ovisan. Vidite, ovo je veoma bitna poveznica koja se u istom ajetu Kerimu spominje. Uzvišeni Allah dželešanu u odbijanju vjerovanja odmah govori u kontekstu hađa. A zašto? Svjedoci smo, pa čak i mi ovdje koji smo u safovima, da veoma često čujemo od naših ljudi da neće na hađu. Ne zato što nemaju mogućnost, nego zato što ne žele. Ovdje lijepo Allah dželešanu kaže, ko neće da vjeruje, nije Allah u tome opisan, ko neće hađ da obavlja, nemojte misliti da je uzvišen Allah dželešanu ni uzvišenim, niti bilo kojim drugom stanju, ne. Neće da kurban koješ, nemoj Bog ti dao i ne moraš. Ako misliš da to Allahu treba, nemoj, to tebi treba. Meni tebi treba i hađ, meni tebi treba kurban, meni tebi treba i ovaj namaz. Ne treba Allahu dželešanu. E tako je svaki naš ibadet. U osnovi ono što rekao smo u kur'anskom ajetu, do Allaha ne dopire ovaj naš namaz. U smislu našeg lijepog odjela, našeg namirsanost, naše pripremljenost za ovaj namaz, našeg prisustva u ovome namazu. Nego dopire to što mi želimo da se Allahu dželešanu time približimo. Ta naša bogobojaznost, to naše dobro djelo, to je ono što će nam uzvišeni Allah dželešanu vrednovati. I to je naša žrtva. Zato jedan musliman, evo u ovim danima, ako mu je Allah dželešanu dao materijalnu mogućnost, treba da se kurbanom odazove. Ako ima mogućnost. Ako nema nikoga, Allah nije opteretio kroz njegove mogućnosti, i sam Allah kaže u Kur'anu. Ali ako ti je Allah dželešanu dao mogućnost, onda te poziva. A ti hoćeš li se odazvati, to je na tebi. Tako je i za svaki drugi ibadet. I tako i za svaku stvar. Tako i sa haramima. Allah dželešanu te poziva da se ostaviš nekog harama. Allah ti ga zabranjuje. Hoćeš li da se ti ostavi? To je na tebi. Ostaviš li ga se, to je bolje za tebe. Ti si ga se ostavio radi sebe jer će tebi bolje biti. Ne ostaviš li ga se tog harama? Ti si sebi, čovječe, štetu nanio. Zulum sebi samo učinio. I ti je Allah dželešanu nikakvu štetu nisi uradio. Samome sebi. Zato nas Allah dželešanu kroz cjelokupan naš život
poziva i zato kroz ovu današnju hutbu, podsjećajući se na obavezu hađa, dakle, hađ je neupitna obaveza svakog muslimana i muslimanke koji imaju materijalnu mogućnost, ako ih imaju, dužni su ovo izvršiti. Isto tako kurban je na stepenu vađiva, manje stroge obaveze nego hađ, onaj koji je u obavezi, onaj koji je u mogućnosti, opet kako kazati, da ga izvrši, on će time, dakle, svoju bogobojaznost i naklon svome gospodaru Allahu dželešanu potvrditi. Ali tako je, draga moja braćo i dragi sestre, sa svim ostalim. Tako je sa, kako rekao, sa našim namazom, to je naš dnevni kurban. Svaki dan te Allah poziva. Svaki dan te Allah dželešanu poziva da žrtvuješ nešto svoga vremena. Dao ti je 24 sata. I propisao ti da otprilike pola sata do sat najviše njemu radiš. Radi njega uradiš nešto. Hoćeš li? Nećeš li, to je do tebe. Isto tako Allah dželešanu ti dao zdravlje i dao ti godinu dana i onda ti dati Ramazan. Hoćeš li ga postiti ili nećeš, to je do tebe. Ali ako ga ispostiš, ti si u osnovi kurban svoj za godinu dana u pogledu svoga zdravlja, svoje strasti i svega onda ostalo, u ime čega ti je Allah dželešanu zapovjedio, taj vid ibadeta izvršio. Isto tako godišnje, jedan dan, jednom danu kurban bajrama, da izvršiš obavezu kurbana. Ako ti je Allah dao mogućnost, dakle, zekijata, dao ti, dakle, da ti jedan 40. dio izdvojiš. 39 ostaviš sebi, 40 i daš im Allah dželešanu. Ako ti je dao. I ne traži sve, ne traži pola, ne traži trećinu, ne traži petinu, nego 40 dio da daneš u zekijat. I ti nećeš. I tako redu. Isto tako je i naspram zabrana. Allah dželešanu ti je dao da si pametan, da imaš mogućnost da i vidiš da neke stvari nisu dobre. Niko od nas nema da je pametan, da ne može da procijeni i svojom pameću da je alkohol zlo, da je kocka zlo, da je blud zlo, da je to ružna stvar i tako dalje. Sve jedan haram, svako od nas može shvatiti da to nema, da to nije lijepo, da je to ružno, ali čovjekova strast ga navede da to uradi. Čovjekova, da ne kažemo, određena okolnost koja ga dovede da i ne razmišlja dovoljno dobro, uradi neke stvari koje ne bi trebalo. E sve su to, ako mogu tako kazati, svoje vrste kurbani, svoje zvrsne žrtve, koje Allah dželešanu, kako sam već s početka kazao, traži radi nas sami, da nama bude bolji. Da ti bude ovo čovječe bolji na ovome prolaznome svijetu, a onda i na onome budućime. I u tom kontekstu veoma je simboličan onaj hadis i predaja koju ne želim u potpunosti citirati, ali samo ovdje napomenuti, gdje vi ste od malena svi učeni da će kurbani prenijeti svoje hajsahibije preko siraču uprije. Vi znate da su njene danu kada bude poteškoća i mogućnost dakle da od nas svako pređe preko siraču uprije, ali da upadne u džehennemsku provaliju, naš kurban jeste našim zalogom da ćemo prijeći preko te siraču uprije u osnovi ući u džene. Tako je svaki naš ibad, svako naše djelo, sve ono što uradimo Allaha radi, ako Bog da naš kurban, nešto što će nas prevesti preko naše propasti i uvesti u naše blagodati, u naš spas, ako Bog da uvječiti džene. A osim toga, daće nam Allah dželešanu radi toga i blagostanje na ovome prolaznom svijetu. Zato, draga moja braća i dragi sestre, kroz ovu hutbu cilj mi je bio svakako da vas napomenem, kurban se kolje za 10 dana i onda naredna 4 dana valja ta ibadet izvršiti. Nemojte zapostaviti, a znam da nas većina ta ibadet je u obavezi izvršiti. S druge strane, pripremajte se, nijete se hađ i ne igrate sa hađom koji ste god u mogućnosti. Isto tako i svako drugo djelo do ove džume, do svega nečega drugoga što izvršavate, činite to i radite radi sebe, jer će vam Allah dželešanu radi toga dati blagostanje i ovog prolaznog, a i onoga budućega svijeta. Moleći na koncu uzvišenog Allaha dželešanu da nam sve naše ibadete primi, a naše propuste, maha